U Banja Luci počinje 20. međunarodni festival pozorišta za djecu. Trajaće 7 dana, a svečano će biti otvoren sutra u 19 časova. Nove predstave iz 9 država učestvuju na ovogodišnjem festivalu. U čast jubileja festivalske zavjese će podići teatar domaćin Dječje pozorište Republike Srpske premijerom predstave Jablan. Ovaj festival je moćan zato što ga otvaramo predstavom koju režira kolega iz našeg ansambla Duško Mazalica i našim Petrom Kočićem. Korijen ovog pozorišta koji je kao neki jablan zasađen prije 66 godina, taj jablan je uzvisio krovove ove kuće i mnogih kuća u regionu i zbog toga želimo s ponosom i s razlogom da 20. Međunarodni festival pozorišta za djecu počne igrom naših glumaca. I da ta premijera bude ta zaista činjenica da Dječje pozorište s razlogom, sa Petrom Kočićem i Jablanom, otvara nedjelju u kojoj ćemo vidjeti velike i u kojima ćemo se odlučiti koji među tim velikim najbolji. Ovo je i prva režija Duška Mazalice u Dječjem pozorištu Srpske, čiji je član ansambla već 23 godine. Meni je bio veliki izazov da uradimo nešto naše, da se suočimo sa tim tako lijepim izražajem književnim Petra Kočića, pogotovo kad je u pitanju Jablan, pripovjetka koja je već odavno u lektiri i uprko se svemu ostaje u lektiri, što znači jednu veliku stvar. Evo, možda niste znali. Petar Kočić je živio jako, da kažem, siromašno u smislu novca. Nije znao s novcem, trošio je novac, ali ga je uspio zarađivati. On je bukvalno Jablana napisao kao Dostojevski kockara za jednu noć, jer je traženo bilo od njega da napiše nešto u tom duhu. Za pozorišnu publiku spremna je i izložba naših 20 godina.